Na izgled sasvim je običan radni dan predsjednika Vlade Republike Srbije Zorana Đinđića. On je sa svojim obezbeđenjem stigao ispred zgrade vlade, izašao iz svog automobila i uputio se prema ulazu. Međutim, samo 160 metara od njega, u snajperskom gnezdu nalazio se pripadnik jedinice za specijalne operacije, Zvezdan Jovanović, koji je čekao premijera već nekoliko dana. Nakon decenijske vladavine Slobodana Miloševića 5. oktobra 2000. godine došlo je do promjene vlasti i narodnom revolucijom. Socijalistički lider je bio nateran da prizna izbornu pobjedu Vojislava Koštunice čime je njegova vlada okončana. Međutim, nove vladajuće strukture su ideološki bile previše različite da bi mogle uspješno da artikulišu svoju moć i drže vlast dovoljno čvrstom kao nekadašnji predsjednik. Koalicija od čak 17 partija i pokreta, od kojih su neke bile tvrdo konzervativne, neke nacionalističke, a neke liberalne i građanske, nije mogla dugo da se održi. Sukob između dvojice lidera, Zorana Đinđića, možemo reći izvanrednog operativca koji je, zahvaljujući svojim sposobnostima i okupio koaliciju DOS-a, i Vojislava Koštunice, čoveka čije je lice i lični integritet odnelo pobjedu na izborima, počeo je već 6. oktobra jer su se bližili parlamentarni izbori. Nakon pobjede nad Miloševićem, preko noći Koštuničina stranka DSS je eksplodirala. Od stranke koja je više ličila na salonsku, sada se sa ogromnim rastom članstva pretvorila u masovnu narodnu partiju. Shodno svom jačanju, DSS je počeo tražiti više uticaja u koaliciji, a i u parlamentu. Ipak razlaz između Đinđića i Koštunice se nije desio radi političke moći ili lične netrpeljivosti. Zapravo to su bila dva drugačija pogleda na svijet, dve drugačije vizije o tome kojim putem treba da ide Srbija. Vlada na čijem čelu se nalazio premijer Zoran Đinđić formirana je 25. februara 2001. godine. Od nje je i domaća, a i strana javnost očekivala rezultate i to sad i odmah. Domaća javnost je očekivala naglo poboljšanje ekonomske situacije i uopšte životnog standarda, dok sa druge strane, Sjedinjene Države i čitav zapadni svijet su očekivali bezrezervnu saradnju sa sudom u Hagu. Iako je Đinđić imao ogromnu podršku Zapada, dok je se nalazio u opoziciji, onog trenutka kada je dospeo na premijersko mesto dobio je ultimatum od tog istog Zapada. Ili saradnje sa Hagom i isporučivanje bivšeg predsjednika Slobodana Miloševića ili ništa od američke, ekonomske i bilo kakve druge pomoći. Đinđić je znao da je saradnja sa Hagom neminovnost, ali je se nadao da će bar neko vrijeme kupiti pre nego što otpočne sa time. Sa druge strane, Vojislav Koštunica je imao drugačije stanovište. Za njega je saradnja sa Hagom u ovakvim okolnostima bila nemoguća. U srpskom narodu u tom trenutku je bilo vrlo popularno stanovište. Nijedan narod na svetu ne bi dozvolio stranoj državi koja je i direktno učestvovala u sukobima da sudi njihovom bivšem predsjedniku, koliko god on bio loš. Samim tim i Koštuničina podrška je rasla. Vrlo izvesno je da je Koštunica imao neki dogovor sa Miloševićem da ga neće predati, a to se ogleda i u činjenici da je bivšeg predsjednika čuvala vojska koju je kontrolisao Koštunica. U atmosferi u kojoj je svakog trenutka mogao da izbije građanski rat između vojske i policije, Čedomir Jovanović je uspio da nagovori Slobodana Miloševića na mirnu predaju. Tako je i uhapšen bivši jugoslovenski predsjednik 1. aprila 2001. godine. Ovaj događaj je naravno intenzivirao sukob na liniji Đinđić-Koštunica. Stvari su postale još gore kada je 28. juna na Vidovdan u večernjim časovima Slobodan Milošević helikopterom iz kruga zatvora poslat za Hag. Istog dana ovaj čin je odlukom Saveznog ustavnog suda proglašen neustavnim. I ovdje možemo vidjeti razliku u karakterima između dva lidera. Đinđić je bio čovjek od akcije, čovjek koga i legalitet nije previše zanimao. Njegov cilj je bio Srbiju gurati u Europsku uniju i NATO pakt, čime bi se stvorili takvi uslovi da više nema nazad. Da svaka buduća vlast takav poredak mora uzimati za polaznu tačku. Dok je sa druge strane Koštunica kao konzervativac smatrao da je legalitet jedna od najbitnijih stvari. Načelno se i on slagao da je saradnja sa Hagom neophodna, ali da je prvo potrebno mijenjati ustav i mijenjati zakone. Naravno, mnogi su u tome vidjeli samo licemernost kako bi se kupilo vrijeme i Zapad umirio.
Miloševićevo izručenje izazvalo je još veći razdor u koaliciji, ali DSS još uvijek nije napustio vladu. Stvar koja je prelila čašu bilo je ubistvo Momira Gavrilovića, bivšeg oficira državne bezbednosti, koji je, po rečima Koštunice, imao dokaz u Đinđićevoj umešanosti u raznorazne kriminalne radnje. Ovaj događaj je bio zvanični razlog zbog kojeg je DSS napustio vladu i prešao u opoziciju. Sljedeća kriza Đinđićeve vlade usledila je brzo, već 9. novembra 2001. godine, kada je izbila pobuna Crvenih beretki. Jedinica za specijalne operacije, odnosno Crvene beretke, je bila elitna jedinica srpske policije. Tokom rata na Kosovu i Metohiji bila je jedna od najbitnijih jedinica, a njeni komandanti pokazali su izvanrednu sposobnost i hrabrost. Također i tokom krize na jugu Srbije učestvovali su u sukobima sa Albancima. Od strane američkih obaveštajnih službi, JSO je okarakterisan kao najvernija Miloševićeva vojska. Jedinica je bila stacionirana u Kuli, odnosno u kasarni bivše Jugoslovenske narodne armije i raspolagala je impresivnim arsenalom naoružanja. U ratovima za jugoslovensko nasljeđe Crvene beretke su zarobile mnoštvo različitog naoružanja, pa čak i onog koje mnoge armije u Europi ne posjeduju. Čak i imala i svoju eskadrilu posjedujući različite avione i helikoptere. To je jedinici dalo kako veliku vatrenu moć, tako i političku. Tokom 5. oktobra komandant Milorad Ulemek Legija prešao je na stranu DOS-a otkazavši poslušnost do tadašnjem režimu. Kasnije će JSO učestvovati u hapšenju bivšeg predsjednika SR Jugoslavije. Ipak vrlo brzo zbog pritiska Zapada oko saradnje sa Hagom, Crvene beretke su došle u sukob sa novim vlastima. Legija i njegovi najbliži saradnici su posmatrali kako je Slobodan Milošević za Vidovdan isporučen sudu u Hagu. Stoga se prirodno rađao strah. Kada je jedan bivši predsjednik tako lako na nezakoniti, neustavan način predat, šta mogu očekivati obični vojnici? Taj strah je se pomešao i sa patriotskim osjećanjima. Kako jedan narod može predati svoje ratne heroje? Kap koja je prelila čašu bilo je hapšenje braće Banović. Tog 8. novembra 2001. godine na prepunoj pijaci u Obrenovcu, jedinica za specijalne operacije je izvela hapšenje. Braće su istog dana i izručena Haškom tribunalu, optuženi, a kasnije i osuđeni za ratne zločine u logoru u Keraterm tokom rata u Bosni. U trenutku hapšenja Crvene beretke nisu znale da će Banovići biti predati Međunarodnom krivičnom sudu u Hagu. S obzirom da u tom trenutku zakon o saradnji sa Hagom još uvijek nije bio donet, postavilo se pitanje da li su Crvene beretke uradile protivzakonitu radnju. Sutradan, 9. novembra 2001. godine, JSO je otkazala svoju poslušnost resoru državne bezbednosti i povučeni su svi njeni pripadnici sa radnih mesta. Ubrzo su i obavestili javnost o svojim zahtjevima. Prvi je bio da se donese zakon o saradnji sa Međunarodnim krivičnim sudom za bivšu Jugoslaviju, drugi je bio smena ministra policije Dušana Mihajlovića. Pored ovoga postojali su i tajni zahtjevi, a to su da se smene čelni ljudi resora DP-a, kao da iz pritvora bude pušteno nekoliko članova zemunskog klana. Taj dan je jedinica odbijala bilo kakvu komunikaciju sa vlastima, da bi sutra, 10. novembra, na 2 sata blokirala i petlju autoputa E75 kod Vrbasa. Sada je bilo jasno da JSO neće odustati tek tako od svojih zahtjeva, a sve se više činilo da ih podržava i predsjednik SR Jugoslavije Vojislav Koštunica, čija partija je sada bila u opoziciji. Upravo tog dana se premijer Đinđić vratio iz Sjedinjenih Država. Može se reći da je zatekao katastrofalnu situaciju. Na pitanje da li bi snage MUP-a mogle da zadrže eventualni pokušaj Crvenih beretki da upadnu i zauzmu sedište vlade, Sreten Lukić, inače načelnik resora javne bezbednosti, odgovorio da nije moguće. Đinđić je shvatio da mora da pregovara. 11. novembra Zoran Đinđić, u pratnji Čedomira Jovanovića, jednog od najveštih pregovarača, uputio se u Kulu. Tamo ga je svečano dočekao komandant jedinice Dušan Maričić Gumar. Sastanak je trajao preko 3 sata, ali ispostavit će se da mesta za kompromis nije bilo. U ponedjeljak 12. novembra u 5.20 više od 70 pripadnika Crvenih beretki blokiralo je deo autoputa u Beogradu kod Sava centra. Preko 20 višenamenskih vozila marke Humvee zaustavilo je saobraćaj prema mostu Gazela. Među pobunjenicima su bili Dušan Maričić Gumar, kao i Zvezdan Jovanović, pomoćnik za rezervni sastav JSO-a, i svi su bili u uniformama i potpuno opremljeni.
U vozilima su se nalazile automatske puške. Upravo tog popodneva, bivši komandant Milorad Ulemek Legija imao je suđenje u slučaju ubistva na Ibarskoj magistrali i neke informacije govore da je se na suđenju pojavio sa nekoliko naoružanih osoba i tako direktno uticao na svedoke. Nešto pre 15 časova blokada autoputa je prestala, ali svima je bilo jasno da sljedeće stvari mogu biti samo još radikalnije. Stoga je tog dana uveče organizovana nova runda pregovora. Sada su u Kulu otišli ministar Mihajlović i Čedomir Jovanović. Nakon vrlo napetih i uzavrelih pregovora na granici fizičkog obračuna, konačno je došlo do dogovora. Ministar Mihajlović je ponudio ostavku. Pobunjenici su uspjeli da ostvare zahteve za novog zamjenika načelnika državne bezbednosti, imenovanje Milorad Bracanović, a pripadnici Zemunskog klana su pušteni iz pritvora. O sudskom procesu protiv Legije više niko nije ni razmišljao. Jedinica i sukoba je izašla nikad jača. Ipak Zoran Đinđić, iako veoma ponižen, odlučio je da odbije ponuđenu ostavku ministra policije koji se zadržao na ovoj funkciji. Premijer je sada rešio da se upusti u konačni obračun, a za to su mu bile potrebne poluge moći koje on želeo ostvariti jačanjem nove formacije žandarmerije. Đinđić je ubrzo i nastavio sukob protiv JSO-a i Zemunskog klana. Ljubiša Buha, zvani Čume, trebao je biti svedok saradnik specijalnog tužilaštva protiv Zemunskog klana. Saznaši za to, nekoliko puta je pokušan atentat na njega, međutim nekako se izvukao i pod zaštitom vlasti sakrio se u Grčkoj. Ubrzo će on javno optužiti vođe JSO-a i Zemunskog klana da su krivi za 30 ubistava, otmicu Ivana Stambolića, atentate na Vuka Draškovića i brojne druge zločine. U takvim okolnostima, pritisnuti uz zid, crvene beretke i Zemunski klan su odlučili da moraju da deluju. Njihovi patriotski motivi po pitanju Haga i odnosa sa Zapadom mešali su se sa njihovim najvećim ličnim interesima. Istorija srpskog naroda je ujedno i istorija atentata. Kroz čitavu istoriju glave srpskih, a i stranih vladara su padale i za mnogo manje stvari. Atentatori su često proglašavani herojima i od njih su pravljene mitske ličnosti. Pa čak i najveći srpski junak Miloš Obilić je u neku ruku bio atentator, Gavrilo Princip također. Ipak ličnost sa kojima su vođe JSO-a sebe najviše mogle uporediti svakako je bio Apis, pa čak i čitava njegova organizacija Crna ruka. Sa ovakvom istorijom logično je da su pripadnice JSO-a romantičarski gledali na čin atentata, stoga su se za njega i odlučili. Sredinom februara 2003. godine grupa zaverenika, među kojima je bio i Zvezdan Jovanović, su planirali da izvrše atentat u blizini naplatne rampe Bubanj potok na autoputu. Scenario je bio takav da sve izgleda kao slučajna saobraćajna nesreća. Ipak odustali su zbog toga što bi bilo previše nevinih žrtava. Samo nekoliko dana kasnije, 21. februara, premijer Đinđić je trebalo da otputuje u Banja Luku. Kolonu vozila koja su se kretala autoputem Beograd-Zagreb ka aerodromu činila su tri automobila obeležena rotacionim svetlima i sirenom, a Đinđić je bio u prednjem vozilu. Vozila su se kretala velikom brzinom, oko 130 km na čas, i nalazili su se u blizini Beogradske arene. Samo u jednom momentu ispred njih se isprečio kamion koji je uleteo u levu traku i naglo usporio saobraćaj. Njega je vozio Dejan Milenković Bagzi. Prema njegovim rečima, on je imao zadatak da uspori kolonu vozila kako bi se članovi crvenih beretki i Zemunskog klana organizovali da izvrše atentat. U neposrednoj blizini Beogradske arene nalazili su se zaverenici naoružani do zuba. Plan je bio zaustaviti kolonu vozila, a kada se to dogodi, Zvezdan Jovanović i Željko Tojaga bi kolonu gađali zoljama. Uz to bi bili podržani od strane Lukovića i Sretka Kalinića koji bi pucali iz automatskog oružja. Ipak vozač Đinđićevog automobila je nekoliko stotina metara ranije najpre smanjio brzinu na oko 100 km na čas, a zatim je naglo zakočio i obišao kamion sa desne strane. Zatim je nastavio punom brzinom svojim putem. U budućim godinama doći će se do zaključka da je zapravo na ovom mestu trebalo biti dva kamiona koja bi blokirala obe trake i da je zbog loše komunikacije drugi kamion kasnio. Također informacija o kretnji kolone službenih vozila vlade Srbije je prekasno došla do Zvezdana Jovanovića i ostalih zaverenika, tako da nisu stigli da se postave na položaj. Tako je propao i drugi pokušaj atentata.
7. marta 2003. godine, grupa zaverenika u kojoj se opet nalazio Zvezdan Jovanović planirala je da snajperom ubije Đinđića ispred zgrade Savezne skupštine sa gornjeg nivoa garaže, tri lista duvana. Ipak i ovaj pokušaj je propao jer su se zaverenici plašili da ih ne snime sigurnosne kamere sa zgrade pošte u Takovskoj ulici, kao i zato što ne bi uspjeli brzo da pobegnu sa lica mesta jer su bili parkirani na gornjem spratu garaže. Sreda 12. marta 2003. godine je bio sasvim običan dan. Standardna kolona sačinjena od tri vozila i ovog puta došla je po premijera u Užičku ulicu broj 40, gdje je bila njegova rezidencija. Premijer je ušao u srednji automobil i krenuli su prema vladi. Kolona se kretala bulevarom Vojvode Putnika do Mostarske petlje, odakle su skrenuli prema Savskoj i dalje prema Sarajevskoj ulici. Vožnja je trajala nešto duže od 5 minuta, a Đinđić je to vrijeme proveo čitajući novine. Bio je neobično tih. Na parkingu vlade u tom momentu nalazilo se samo jedno vozilo. Kolona je se tako parkirala da je srednji automobil u kojem je premijer i bio stao odmah ispred ulaza 5, na svega par koraka od vrata vlade. Šef Đinđićevog obezbeđenja Milan Veruović prišao je premijeru i pomogao mu da izađe iz automobila. Pritom mu je doneo i štake koje su mu bile potrebne zbog povrede noge. Sve je delovalo obično tog dana. Međutim, samo na oko 150 metara dalje, u zgradi Zavoda za fotogrametriju u neposrednoj blizini vlade Srbije na drugom spratu, nalazio se Zvezdan Jovanović sa dva saradnika, dok su se ispred same zgrade nalazili u automobilu Sretko Kalinić, Mile Luković i Vladimir Milisavljević. Već danima unazad zavernici su tražili pogodnu zgradu u blizini vlade, odakle bi mogli izvršiti atentat. Ubrzo su došli do informacije da se u zgradu u ulici Admirala Geprata može ući bez nekih bezbedonosnih provjera. Nekoliko puta Zvezdan je i sam dolazio u ovu zgradu sa svojim saradnicima, ali se premijer nije pojavljivao na poslu. Situacija je drugačija ovog puta. Premijer Đinđić na štakama se polako kretao prema vratima. Pored njega je bio Milan Veruović. U jednom trenutku šef obezbeđenja je se vratio do automobila kako bi zatvorio vrata. Đinđić je bio na samom ulazu kada se odjednom čuo pucanje. Metak je pogodio Đinđića u predelu grudnog koša i premijer je pao na zemlju. Zvezdan Jovanović važio je za izvanrednog snajperistu. O njegovim vojničkim poduhvatima u prethodnim ratovima čule su se samo reči hvale. Iz puške Heckler & Koch G3 sa udaljenosti od oko 130 metara i relativne visine od oko 16 metara i sada je pogodio metu. Ubrzo je ponovo nanišanio u želji da potvrdi pogodak. Drugi hitac pogodio je Đinđićevog telohranitelja Milana Veruovića, koji je stajao na manje od 3 metra razdaljine. Da li je Zvezdan promašio ili je telohranitelj ušao u putanju metka, ne može se sa sigurnošću potvrditi. Metak koji je Veruovića pogodio u stomak prošao je kroz njegovo telo, udario u ulazna vrata i rasprsnuo se. Vrlo je moguće da je to raspršivanje nanelo povrede premijeru na desnoj butini. Veruović je odmah potom dopuzao u jedan od automobila kolone, nakon čega ga je jedan od telohranitelja odmah odvezao u urgentni centar. Premijera koji je ležao na leđima tako da mu je prednji deo tela bio u zgradi vlade, a noge van nje, su ubrzo pripadnici obezbeđenja zgrade uvukli unutra. Nakon nekoliko minuta, ne dočekavši vozilo hitne pomoći, telohranitelji su smjestili Đinđića u automobil i odvezli ga u urgentni centar. Uprkos svim medicinskim naporima, ispostavit će se da je Zoran Đinđić bio mrtav još pre trenutka kada je pao na zemlju. Pogodak je bio besprekoran, a smrt trenutna. Atentatori su uspjeli da pobegnu sa lica mesta. Ipak specijalno tužilaštvo za organizovani kriminal u Beogradu optužilo je avgusta 2003. godine 44 osobe za razna krivična dela u vezi sa atentatom na Zorana Đinđića. Kao naredbodavac ubistva u optužnici je označen Milorad Ulemek Legija, bivši komandant JSO-a, a kao izvršilac Zvezdan Jovanović, bivši pripadnik JSO-a. Specijalni sud u Beogradu 23. maja 2007. nakon 3,5 godine suđenja osudio je prvostepenom presudom 12-oricu optuženih na ukupno 378 godina zatvora.